Poštovani gledalci, pratite centralni dnevnik RTK 2. Ja sam Aleksandra Zdravković i gledamo Vesti dana. Premijer Kosova Albin Kurti, govoreći o dostignućima u sprovođenju odluka Berlinskog samita, rekao da sve zemlje Zapadnog Balkana treba da napreduju podjednako, kao i da je u ovom trenutku najvažnije pitanje bezbednosti i kažnjavanje osoba koje su napale policiju Kosova. Nakon nedavnog napada u Banjskoj, ambasador Evropske unije na Kosovu Tomaš Sunjog posjetio sever Kosova. Više javno tužilaštvo u Beogradu predložilo određivanje pritvora za Milana Radojčića, osumnjičenog za više krivičnih dela u vezi sa oruženim sukobom Srba i kosovske policije u Banjskoj. Povodom obeležavanja Dana nemačkog jedinstva, ambasada Nemačke na Kosovu organizovala svečani prijem u Prištini. Institut za političke studije u Prištini u saradnji sa Centrom za humanitarni dijalog održao je panel pod nazivom Berlinski proces, dosadašnje dostignuće, očekivanje od predstojećeg samita i potencijalne koristi od zajedničke inicijative za regionalno tržište. Premijer Kosova Albin Kurti je, govoreći o dostignućima u sprovođenju odluka Berlinskog samita, rekao da sve zemlje Zapadnog Balkana treba da napreduju podjednako, kao i da je u ovom trenutku najvažnije pitanje bezbednosti i kažnjavanje osoba koje su napale policiju Kosova, prenosi RTK Live. Prema rečima premijera Kurtija, trenutno najvažnije pitanje je bezbednost Kosova i kažnjavanje napadača na policiju Kosova u Banjskoj. Kazna za napadače znači kazniti Srbiju koja je finansijski, vojno, logistički, politički, javno i zvanično podržala ono što se desilo u Banjskoj, ali istovremeno i izručenje, predaja svih onih koji se gone krivično, jer su pobjegli sa mesta zločina i iz naše zemlje. Podsećam da smo 26. juna u Skupštini Kosova proglasili dve terorističke organizacije, Civilnu zaštitu i Severnu brigadu, koje su delovale i deluju na teritoriji Republike Kosovo nelegalno. Premijer Kosova je prokomentarisao i debatu koja se očekuje u Evropskom parlamentu o dešavanjima na severu Kosova. Verujem da su diskusije koje će se voditi u budućnosti, uključujući i one na forumima Evropske unije, najviše u Evropskom parlamentu u smislu učešća demokratskih građana, bezbednost Kosova, kazne za napadače i u isto vreme hajde da ne pokušavamo da nastavimo sa bilo kakvom idejom o statusu quo. Premijer Kosova Albin Kurti je, pominjući dostignuće u sprovođenju odluka Berlinskog samita, rekao da sve zemlje Zapadnog Balkana treba da napreduju podjednako. Nakon terorističkog napada Srbije na Kosovo, ali i njihovog otvorenog odnosa i saradnje sa Rusijom, bio sam za stolom u Briselu i razgovarao o dogovorima za budućnost, dok je Srbija radila na vojnim planovima za aneksiju naše zemlje. To pokazuje da našeg suseda ne zanimaju EU integracije, već hegemonističke svrhe. Važno je da se posle napada ne nastavi kao da se gotovo ništa nije dogodilo. Svi počinioci treba da budu kažnjeni za učešće u ovom terorističkom napadu koji je došao sa severne granice u Republiku Kosovo. Premijer Kurti, učestvujući na okruglom stolu Prištinskog instituta za političke studije o dosadašnjim dostignućima i očekivanjima od Berlinskog procesa, rekao da je Kosovo primenilo sporazum o mobilnosti koji uključuje slobodu kretanja sa ličnom kartom u zemljama Zapadnog Balkana, priznavanje kvalifikacija visokog obrazovanja i priznavanje kvalifikacija za lekare, stomatologe i arhitekte. U sedištu Evropskog parlamenta biće održana vanredna debata povodom napada na policiju Kosova na severu 24. septembra. Debatu su pokrenule socijaldemokrate, druga najveća grupa u Evropskom parlamentu. Osuđujemo nedavnu agresiju na naoružane terorističke bande na kosovske policajce. Sve činjenice oko napada moraju biti dokazane. Odgovorni počinioci moraju da se suoče sa pravdom, navodi se u upozorenju evropskih socijaldemokrata.
Sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija na kojoj će biti razmatran novi šestomesečni izveštaj generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Antonija Gutereša o radu misije Ujedinjenih nacija na Kosovu trebalo bi da bude održana 18. oktobra, navodi se u mesečnom planu rada Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, objavljeno je na sajtu. Predsedavajući Saveta bezbednosti UN-a tokom oktobra je Brazil. Nakon nedavnog napada na severu Kosova, ambasador Evropske unije na Kosovu Tomaš Sunjog je posetio ovaj deo Kosova. U objavi na društvenoj mreži X, ambasador Sunjog je istakao da nedavni događaji na severu Kosova predstavljaju ozbiljnu opasnost za građane koji žive u tom delu. On je naglasio značaj bezbednosti svih zajednica na Kosovu i šireg regiona. Sunjog je također istakao ulogu i značaj svih relevantnih aktera u doprinosu smanjenja tenzija. SAD još nisu uspjele samostalno da dokažu da je Srbija povukla trupe i vojnu opremu sa granice sa Kosovom. Ovo je na konferenciji za novinare izjavio portparol američkog State Departmenta Matthew Miller. Videli smo vest da je Srbija povukla svoje trupe, ali to još nismo mogli samostalno da proverimo. SAD će nastojati da dokažu ovo i da ako je to tačno, onda je ovo dobrodošao korak. Nešto na što smo pozvali da se dogodi prošle nedelje, dodao je Miller. Više javno tužilaštvo u Beogradu je predložilo određivanje pritvora za Milana Radojčića, osumnjičenog za više krivičnih dela u vezi sa oružanim sukobom Srba i kosovske policije u Banjskoj na severu Kosova 24. septembra. Tužilaštvo je saopštilo da je saslušan Milan Radojčić zbog sumnje da je za sada više nepoznatih lica izvršio više krivičnih dela, te da je na saslušanju on sve to negirao. Bivši potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić se tereti za udruživanje radi vršenja krivičnih dela, nedozvoljenu u proizvodnju, držanje, nošenje i promet vatrenog oružja i eksplozivnih materijala i teška dela protiv opšte sigurnosti. Na saslušanju u Višem javnom tužilaštvu on je negirao izvršenje krivičnih dela koje mu se stavljaju na teret. Nakon saslušanja, tužilaštvo je predložilo sudiji za prethodni postupak Višeg suda u Beogradu da osumnjičenom odredi pritvor zbog opasnosti od bekstva, piše u saopštenju. Prema naredbi o sprovođenju istrage, Milan Radojčić se tereti da je od januara 2023. do 24. septembra oružje, municiju i eksplozivna sredstva velike razorne moći nabavljao iz Tuzle, Federacije Bosne i Hercegovine. Isporučivano mu je na teritoriji Beograda, najčešće na potezu Bubanj Potok, Vrčin, a on ga je prenosio i skladištio na neutvrđenim lokacijama na teritoriji Kosova, gde ih je skrivao u napuštenim objektima i šumama, pa je kao kolovođa grupe više nepoznatih lica zajedničkim delovanjem i opšte opasnom radnjom 24. septembra izazvao opasnost za život ljudi u mestu Banjska na Kosovu. Naredbom o sprovođenju istrage obuhvaćeno je više za sada nepoznatih lica kojima se na teret stavlja krivično delo teška dela protiv opšte sigurnosti, dodalo je tužilaštvo. MUP je ranije saopštio da je priveden Radojičić, koji je nedavno priznao da je učestvovao u oružanom napadu u Banjskoj. Policijski službenici Uprave kriminalističke policije izvršili su pretres stana i drugih prostorija Milana Radojičića, a njemu je određeno policijsko zadržavanje do 48 časova. Advokat Radojičića, Goran Petronijević, rekao je da je Radojičić u trenutku hapšenja bio u Beogradu i da je od njega privremeno oduzeto oružje za koje je imao dozvolu. Prethodno je saopšteno da Radojičić o svom dolasku na sever Kosova nije obavestio nikoga, uključujući i vlasti u Beogradu. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević je na sastanku sa novoimenovanim ambasadorom Velike Britanije Edwardom Fergusonom istakao da je jedan od prioriteta za vojsku Srbije saradnja sa KFOR-om i da Srbija pozitivno ocenjuje najavu upućivanja dodatnih 200 britanskih vojnika u sastav misije NATO-a na Kosovu. Vučević je izrazio duboku zabrinutost zbog trenutnih dešavanja na Kosovu i položaja srpskog naroda na severu i istakao da će dalji pregovori o normalizaciji odnosa postati složeniji nakon nedavne eskalacije sukoba. Ambasador Ferguson je istakao zainteresovanost britanske strane za dalji razvoj saradnje u oblasti odbrane sa Srbijom, kao i intenziviranje saradnje u oblastima od zajedničkog interesa, prenijeli su beogradski mediji.
Opoziciona poslanička grupa Alijansa za budućnost Kosova organizovala je okrugli sto na kome je diskutovano o situaciji nakon napada na severu Kosova. Lider stranke Ramoš Haradina je u svom obraćanju gostima koji su u prošlosti obavljali ključne funkcije u institucijama Kosova izneo tri bitna momenta. Prvo, napad koji se dogodio 24. septembra okarakterisao je kao teroristički napad, smatrajući ga činom terorizma. Haradina je istakao da Srbija treba biti označena kao sponzor terorizma i da bi takvi sponzori trebalo biti adekvatno kažnjeni. Prema njegovim rečima, međunarodna zajednica ima odgovornost da sankcioniše Srbiju zbog podrške terorizmu, te da bi se za ovaj, kako je ponovio, teroristički napad trebalo sprovesti međunarodna istraga, prenosi RTK Live. Premijer Kosova Albin Kurti zajedno sa zamenicom premijera za pitanja manjina i ljudskih prava Emilijom Ređepi i ministrom za zajednici povratak Nenadom Brašićem sastali su se sa opštinskim zvaničnicima za zajednici povratak. Premijer Kurti istakao posvećenost vlade u poboljšanju uslova za nevećinske zajednice na Kosovu. Premijer Kosova Albin Kurti izneo je pozitivne primere saradnje sa pojedinim lokalnim samoupravama, a u procesu provere diplome koje su izdate na Univerzitetu u Severnoj Mitrovici, među njima su Ranilu Gračanica i Severna Mitrovica. O boljoj saradnji sa zajednicama u opštinama svedoči primer nove autobuske linije Priština-Kišnica-Gračanica. Ova linija omogućava studentima i radnicima da putuju sa jednom kartom, olakšava putovanje kao i bolju komunikaciju među građanima različitih zajednica. Premijer je govorio i o značaju popisa stanovništva koji bi trebalo da započne od 1. novembra. Svaka kuća, svaki stan, svaka porodica, preduzeće ima pravo da se registruje po svojoj etničkoj pripadnosti. Iz tog razloga smo obezbedili da popisivač bude iz zajednica kojoj pripada. Ministar za zajednice i povratak Nenad Rašić pozvao je na veću ažurnost opštinskih službenika. U našem listu imamo 215 aplikanta koji čekaju vašu reviziju. To je samo iz 8 opština. Posjetit ću kao jedan pokazatelj da u momentu u početku godine, kad moram da rečem to sa mojim dolazkom, mi smo zahvatili 19 aplikacija sveta. I od samog marta kad smo utvrdili data bazu za polaznike, dobratno nisi i tako, polazni se obudu za to, mi smo doživjeli jedan ogroman skok za interesovanosti. Sastanak sa opštinskim službenicima za zajednice i povratak organizovala je Kancelarija za pitanja zajednice pri kabinetu premijera Kosova. Prvi zamenik premijera za evropske integracije, razvoj i dijalog Kosova Besnik Bislimi primio je juče na sastanku delegaciju MMF-a koju je predvodio Gabriel Di Bella. Predstavnik MMF-a je visoko ocenio i čestitao Kosovu na dostignućima u oblasti ekonomije i kompletnoj liniji praćenoj preporukama MMF-a. Bislimi je zahvalio Di Belli i Međunarodnom monetarnom fondu na njihovoj podršci i poverenju Kosovu, također u vezi sa programom u okviru najnovijeg instrumenta MMF-a pod nazivom Fond za otpornost i održivost od kojeg je Kosovo korisnik. Povodom obeležavanja Dana nemačkog jedinstva, ambasada Nemačke na Kosovu organizovala je svečani prijem u Prištini, kome prisustvuju visoki kosovski zvaničnici, međunarodni predstavnici na Kosovu i diplomatski kor. Među zvanicama su prisutni i premijer Kosova Albin Kurti i predsjednica Vjosa Osmani. Premijer Kurti čestitao je kancelaru Olafu Šolcu i nemačkom i kosovskom narodu koji živi u Nemačkoj dan ujedinjenja. Kurti je ovom prilikom kazao da je Nemačka koja je živjela podeljeno 40 godina kolevka civilizacije i osovina očuvanja ujedinjene Evrope unutar i van Evropske unije. I rekao da je Nemačka jedna od zemalja koja pruža najviše podrške Kosovu od 90. godina, dok od 2008. godine važi za evropsku zemlju koja je najviše ulagala u nezavisno Kosovo.
I predsjednica Kosova Vjosa Osmani je čestitala nemačkom predsjedniku Frank-Walteru Steinmeieru i nemačkom narodu Dan ujedinjenja. Ona je ovaj datum opisala kao Dan zajedništva, naglašavajući da se njime obeležava sećanje na odbranu slobode. Ovaj važan trenutak podsjeća nas na suštinsku važnost zaštite slobode, demokratije i slobodnih vrednosti koje i dalje ujedinjuju naše dve zemlje i narode, napisala je predsjednica Osmani. Nezavisna komisija za medije zatražila je od distributivnih operatera da zaustave emitovanje kanala Arena. Ova odluka doneta je nakon što su kanali ove platforme prenosili sadržaj koji je suprotan uredbi o nezavisnom regulatornom telu za audiovizualne medije, uključujući video poruke iz Srbije, koje, kako se navodi u obrazloženju, veličaju teroriste ubijene na severu Kosova, kao i sadržaj sa pratećim porukama za građane Kosova. Kanale Arena Sport reemituju različiti kablovski operateri, uključujući Art Motion, IPKO, Kujtesa, Telkos i MTS, prenosi RTK Live. Kosovska policija izvršila pretres prostorija firme Rad 028 u Zvečanu. Policijski službenici su bili u potrazi za određenom dokumentacijom u vezi jednog kamiona koji je u vlasništvu pomenute građevinske kompanije, kazao je kratko za Kontakt Plus radio zamenik direktora Kosovske policije za region Sever Veton Eljšani. On je naglasio da se u Zvečanu trenutno ne izvodi nikakva akcija ili operacija Kosovske policije, te da je pretres odavno završen. Srbinu iz Zvečana L.J. koji je pre dva dana uhapšen na prelazu Jarinje određena je mera kućnog pritvora. U trajanju od 30 dana potvrdio je danas njegov pravni branilac Astren Hođa, prenosi Kosev. L.J. je zaustavljen pre dva dana oko podneva na prelazu Jarinje, potvrdili su tada iz kosovske policije za Kosev, a on je potom sproveden u Južnu Mitrovicu radi ispitivanja. Direktor kosovske policije Gazmend Hođa potvrdio je da je ova osoba zvanično uhapšena, te da je policija upala na njegovo imanje i pronašla oružje i određenu količinu municije. Sindikat policije Kosova podneo je peticiju u Skupštini Kosova sa ciljem poboljšanja uslova rada za policijske službenike. Arijana Musliju Šoši, članica Istražne komisije za ljudska prava, u postu na Facebooku navela je da je Sindikat kosovske policije podneo peticiju koja je podržana od strane 5623 pripadnika. U ovoj peticiji izneseni su zahtevi za unapređenjem uslova rada. Među zahtevima se nalaze dodatak za opasnost na radu, dodatak za specifičan rad, razvrstavanje koeficijenta za civilno osoblje, mesečni dodatak, bonus na kraju godine za dobar rad, tri naknadne plate za penzionere, popust na radni staž, zdravstveno i životno osiguranje i zakon o policijskom penzionisanju, preneo je RTK Live. U okviru Dečje nedelje koja se obeležava prve nedelje oktobra, mališani iz predškolske ustanove Šar Skolani iz Štrpca organizovali su karneval. Ovog puta tema je bila jesen. U maštovitim kostimima koji su dočaravali temu ovogodišnje Dečje nedelje, mališani su prodefilovali glavnom ulicom Štrpca. Naša grupa imala zadatak da se maskira u divlje životinje, a ja sam se maskirala u lisicu, a ovaj kostim je teta Mira sašila. U ježa. I šta jež radi? Bocka se. To je jetinje povaće. A u šta si se maskirala? U bundevu. Ja sam se maskirala u lisicu i lisica se sema za zima. U šta si se ti maskirala? U duva. U predškolskoj ustanovi u Štrpcu od ove godine realizuje se plan u okviru programa pod nazivom Godine uzleta. Ove godine sve aktivnosti koje su vezane za Dečju nedelju prilagodili i uskladili sa temama, odnosno projektima koji su sada aktuelni. Dečje interesovanje u ovom periodu najviše vodi ka promenama koje se dešavaju u prirodi, pa smo u skladu sa tim u ponedeljak organizovali jednu jesenju radionicu
Po završetku iste radove smo izložili. Za utorak smo planirali i, kao što ste mogli da vidite, uspešno realizovali ovaj jesenji karneval, gde su maske i kostimi takođe bile tematski izrađene. U nastavku Dečje nedelje mališani će imati i likovnu radionicu kao i sportske aktivnosti. Dečja nedelja je posvećena unapređivanju podsticajnog, zdravog i bezbednog okruženja u kom deca mogu da razvijaju sve svoje potencijale, kao i vršnjačkoj i međugeneracijskoj toleranciji. Na Kosovu 4. oktobra pre podne pretežno sunčano, posle podne prolazno na oblačenje uz manji pad temperature. Vetar slab do umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 10 do 12 stepeni, a najviša dnevna od 24 stepena do 27 stepeni. U četvrtak promenjivo oblačno u većini mesta sa dužim sunčanim intervalima, a u brdsko-planinskim predelima sa kratkotrajnom kišom ili pljuskom. Narednih dana pretežno sunčano i postepeno toplije. U Prištini promenjivo oblačno vreme sa sunčanim intervalima, vetar slab do umeren, najniža temperatura 10 stepeni, najviša dnevna do 27. podeljka Celzijusove skale. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji i doviđenja.